Turska je, prebacujući teroriste iz Idliba u Libiju, pretvorila tu zemlju u sigurno dvorište za teroriste. S druge strane, odnosi s Grčkom su zategnuti kao i s ostatkom Evrope. Osim toga, Turska se suočava s brojnim unutrašnjim problemima, između ostalog i ekonomskim. O kompleksnoj situaciji u toj euroazijskoj zemlji više u današnjoj emisiji iz drugog ugla. U ime Boga milostivog, samilosnog, poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobar vam dan iz našeg teheranskog studija. Pratite još jednu emisiju iz drugog ugla. U današnjoj emisiji ćemo analizirati situaciju u Turskoj. Naime, dok Turska tvrdi kako se bori protiv terorista u Siriji na sjeveru Iraka, s druge strane prebacuje teroriste iz sirijskog Idliba u Libiju. Također, Turska je, podržavajući vladu nacionalnog jedinstva, zapravo potkopala težnje Rusije u toj zemlji. S druge strane, vladajuća AK partija suočava se s brojnim unutrašnjim i drugim problemima. O složenoj situaciji u Turskoj razgovarat ćemo danas s našim političkim analitičarem, a za početak pogledajmo uvodni prilog. U sjedni posljednjih poteza Republike Turske koji se odnose na prebacivanje naoružanih skupina i radikalnih elemenata iz Idliba na sjeveru Sirije do Libije, mnogobrojni stanovnici Libije i stručnjaci za pitanja radikalnih grupacija i radnici istraživačkih centara izrazili su veliku zabrinutost da bi upravo ove plaćeničke radikalne skupine, odnosno teroristički i tekfirijski elementi, mogli da se okoriste trenutnim vojnim tenzijama i sukobom u Libiji kako bi na teritoriji ove zemlje formirali svoje trajne vojne baze odakle bi mogli djelovati u cijelom regionu Sjeverne Afrike, obalama Mediterana, Sahari i zapadnim krajima Afrike. Turska je Libiju pretvorila u nešto što bi se danas moglo definisati terminom sigurno dvorište za teroriste, jer Ankara nastavlja prebacivanje radikalnih elemenata iz Idliba na sjeveru Sirije do Libije i Tripolija. Ovo govori u prilog mogućnosti da se Libija pretvori u vertiru za stvaranje mnogo gorih terorističkih skupina, a kako pokazuje iskustvo, navedene skupine kada se odvoje od svoje matice postaju znatno radikalnije. Osim toga, jačanjem tenzija u regionu gdje je geografski smještena Turska, inostrani investitori su počeli povlačiti svoja sredstva i investicije iz Turske. Prema izvještaju Wall Street žurnala, samo u prva dva kvartala 2020. godine inostrani investitori su iz Turske izvukli 7 milijardi dolara svojih sredstava. Obzirom na veliku ovisnost Turske i njenu ekonomiju o inostrane investicije, moguće je da će tržište inostranim valutama također pretrpiti određene udarce. Nakon što je došlo do jačanja tenzija između Grčke i Turske, njemačka kancelarka Angela Merkel, čija zemlja trenutno predsjedava Evropskom unijom, u telefonskom razgovoru s turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom upozorila ga je da će Turska imati problema ne samo sa Grčkom, već i sa cijelom Evropom. Vladajuća AK partija je tokom proteklih godina zauzimanjem pogrešnih ekonomskih odluka i smjernica, pored povećanja inflacije i umanjenja vrijednosti turske nacionalne valute, stvorila uvjete za jačanje ekonomskog pritiska na svoje građane. Istovremeno, Erdoganova vlada zauzimanjem neprincipijelne politike i politike miješanja unutrašnja pitanja svojih susjeda, posebno Sirije i Iraka, izgubila je određeni broj svojih ekonomskih partnera.
Rezultati gotovo svih javnih anketa govore o sigurnom porazu vladajuće AK partije na lokalnim i parlamentarnim izborima 2022. godine. Rezultati jedne nove ankete ipak pokazuju da AK partija ima najveću podršku turskog stanovništva. Ponovno pretvaranje muzeja Aja Sofija u džamiju dovelo je do jačanja simpatija vladajuće AK partije. Anketu je proveo istraživački institut Euroazija između 25. i 29. jula i u anketi je učestvovalo 2460 osoba. 35% ispitanih turskih građana u potpunosti podržava AK partiju i kada bi se izbori održali danas, to pokazuje da bi kandidati AK partije dobili izbore. Zahvaljujemo kolegi Adilu na uvodnom prilogu, a naš je današnji sagovornik dr. Šoaib Behmen, politički analitičar. Dr. Behmen, assalamu alaikum i dobrodošli u emisiju iz drugog ugla. U ime svevišnjeg gospodara vama, vašim letelom nazivam srdačne salame, stojim na raspolaganju. Zahvaljujem i za početak nam recite na kakvim postulatima i principima se zapravo zasniva današnja inostrana politika turskog predsjednika Erdoana. Kako se Turska ponaša u tenzijama između Armenije i Republike Azerbejdžan ili s druge strane u odnosima s Egiptom, Libijom i Grčkom? Vanjska politika Republike Turske posljednjih godina je zaista suočena sa različitim promjenama, jer proteklih decenija Turska je slijedila politiku osvrtanja ka zapadu, odlazak nakon NATO, odlazak u Evropsku uniju i međutim sada se osjeća da je došlo do određenih promjena i više se sada odnosi na pitanje regiona Zapadne Azije i dešavanja u njenom susjedstvu. Tako vidimo da je prosletnih godina, znači u različitim tenzijama koje su se mogle vidjeti u regionu Zapadne Azije, turske vlasti su se miješali u određene krize i čak što više i vojno. Počev od Sirije gdje smo vidjeli da je poslala i svoje vojne snage na sirijsko tlo, a također vidimo i česte zračne napade, artiljerijske napade na iračkom tlu, a ne zaboravimo i pitanje Libije, region Kavkaza, Sjeverno Karabaga i tako dalje. Stoga, ako posmatramo ovo pitanje, znači u proteklim godinama inostrana politika Republike Turske bila više intervencionistička i na taj način se ponašala. Svjedoci smo činjenice da je Turska jedna od zemalja zapravo garanata Astanskog mirovnog procesa kad govorimo o Siriji, a s druge strane vidimo da je Turska zapravo slobodno možemo reći okupirala teritorij Sirije. Kako možemo objasniti tu kontradikciju? Pa vidite, turske vlasti u skladu sa ranije određenom inostranom politikom pokušava da postigne te svoje ciljeve i glavni ideološki stav vlasti koje su posljednjih decenija pokušale da rade na tom pravcu, vidimo da većinom u onim teritorijima koje su nekada bile pod vlašću Osmanskog imperija i tamo zapravo pokušavaju da se predstave aktivnim igračem koji ima svoje interese i upravo zbog toga se miješa unutrašnja pitanja određenih zemalja. Zbog toga turske vlasti zašto zapravo pravdaju svoje vojno prisustvo u Siriji, iako sirijske vlasti nisu tražile njihov vojni ulazak ili intervenciju na svom tlu, ili recimo vlasti Fajza Sirača recimo u Libiji. Sve se to zapravo dešava u skladu sa tom ideologijom ili neo-osmanizma koja zapravo u Turskoj u posljednje vrijeme izuzetno
izuzetno aktivno i posljednjih godina Turska je maksimalno se zalagala na implementiranju tih projekata. Zahvaljujemo na odgovoru. Možemo li tako zapravo time objasniti čudno ponašanje Turske? Naime, Turska je često mijenjala stavove. Sjetimo se početka rata u Siriji, Turska je otvoreno, dakle, sarađivala s Daješem, da bi kasnije postala garant mirovnog procesa u Siriji. Kako možemo objasniti to brzo i često mijenjanje stavova Turske? Da, ukazali ste na lijepu temu, jer pogledajte, od samog početka dešavanja u Siriji nekoliko puta su promijenili svoj zvaničan stav. Na prvom mjestu ovdje vidimo pitanje neoosmanizma i same teorije, ideologije o jačanju turskog utjecaja u teritorijama koje su bile pod upravom Osmanskog imperija. Međutim, obzirom da nisu uspjeli da to urade, da to učine putem svog diplomatskog aparata, turske vlasti sada zapravo pokušavaju da isprave ono što su radili, jer ono što se dešavalo u kraćem vremenskom intervalu, znači, vidjeli smo, pokušali su da obore Bešara Lasada sa vlasti u tom većem projektu i kako bi zapravo na vlast došla neka vlast koja bi bila u skladu sa turskom inostranom politikom. Međutim, vidjeli smo da do toga nije došlo. Turska nije uspjela da saradnjom sa terorističkim skupinama poput recimo Daiša ili Front El Nusere, i to je zapravo stvorilo i mnogobrojne bezbjedonosne izazove čak i za samu Tursku, jer neke od tih grupacija su čak vršile i terorističke napade ili sabotaže i na turskom tlu. I par puta smo vidjeli zapravo slična dešavanja u pograničnim turskim gradovima. Još ono što je važno, znači dešavanja sa obje strane granice u Siriji i Turskoj, vidjeli smo da je kurdski narod tu na neki način snažno povezan, čak što više i grupacija PKK je imala svoje aktivnosti, i to je dovelo do toga da u Siriji dođe do otvaranja vrata ili pogodnog terena za aktivno djelovanje grupacije PKK. I to se pretvorilo za još jednu bezbjedonosnu opasnost za Tursku. Ono što još možemo naglasiti jeste da turske vlasti nikada nisu mogle da dobiju podršku zapadnih zemalja u onim aktivnostima koje su provodili na sirijskom tlu. Čak što više, ono što su Turci radili u susjednoj Siriji, kada govorimo o pitanju formiranja jednog sigurnosnog tampona na sjeveru zemlje, vidjeli smo da zapadne zemlje, Amerika, evropske zemlje nisu podržale taj turski projekat. Ne samo da nisu postigli to, nego su čak sa Evropljanima i Amerikancima došli u određene kontradiktorne uvjete i da se čak međusobno optužuju, recimo da Turska tvrdi da zapadne zemlje podržavaju terorističku skupinu PKK. Zbog toga sve ovo što se danas dešava, znači Turska je suočena sa mnogobrojnim sigurnosnim izazovima, i u svojoj inostranoj politici Turska, kada govorimo o Siriji, vidjeli smo da je mijenjala svoju poziciju. Evo, Turska je nedavno poduzela još jedan novi korak, opet je promijenila svoj smjer djelovanja. Naime, Turska je pomogla, odnosno pomaže teroristima iz Sirije da se prebace u Libiju. Isto tako znamo da je na neki način i pomela planovima Rusije u Libiji. Koji je cilj zapravo Ankare u Libiji i da li ona želi zapravo formirati novo terorističko sjedište u Libiji? Pa vidite, ovdje imamo dvije teme. Jedna tema se odnosi na Siriju, a druga se tiče Libije. Kada govorimo o Siriji, treba obratiti pažnju na činjenicu da je jedini region koji se nalazi pod kontrolom terorista jeste provincija Idlib, odnosno njen dio. Vidimo da se tu ima, da ima tu pritisak i Turske i Ruske federacije i drugih grupacija koje zapravo djeluju protiv terorističkih skupina.
vrši se pritisak na ovaj region i zasigurno prije ili kasnije i provincija Idlib će biti očišćena od terorista. I posljednjih godina vidjeli smo da su turske vlasti investiranjem u terorističke skupine i čak su jedno vrijeme bili proglašeni glavnim pomagačima navedenih terorističkih skupina, morala je početi razmišljati o tome i ne može ih samo prepustiti tome da ostanu u Idlibu, koje će u budućnosti biti izuzetno opasan region za njih. Zbog toga, ono što su mogli da urade, najbolje što su mogli da urade u ovom momentu, jeste da ove teroriste iz Sirije prebace na drugo mjesto, u neki drugu lokaciju, i vidjeli smo da su to uradili ka Libiji. Znači, Libija trenutno je još jedno ratište i vidimo da sada i teroristi iz Sirije ratuju u Libiji na njihovim ratištima i zasigurno unutar Libije će to dovesti do toga da će vjerovatno Turska opet nastaviti sa podrškom terorističkih skupina, naravno u skladu sa svojim nacionalnim interesom i interesima u Libiji. I također vidimo da koriste ove terorističke skupine protiv snaga generala Halife Haftara. Međutim, ovo što sada vidimo za one zemlje koje se nalaze u drugoj skupini, zapravo da to nije u korist. Posebno vidimo da se s druge strane nalaze Ruska federacija, pa čak i Amerikanci koji na neki način se nalaze u drugoj skupini koja djeluje protiv generala Haftara. Stoga ovaj potez Turske, ako bi analizirali opširnije, vidimo da se suočilo sa mnogobrojnim protivljenjima drugih zemalja. Možete li mi reći da li ova nova strategija Turske u Libiji ima nekakve veze sa tenzijama u istočnom Sredozemlju? Znamo da Turska ima prilično napete odnose i sa Grčkom, da je bilo i iskopavanja, dakle, nafte u istočnom Sredozemlju. Znamo da je svakako naišla i na reakciju Europe. Da, upravo tako, jer pogledajte, turske vlasti ili nacionalne vlasti u Libiji su postigle jedan ugovor o saradnji gdje će se zapravo odnositi na razgraničenje između teritorija, odnosno teritorijalnih voda Libije i Turske. I zbog toga vidimo da između tih granicama zapravo da čak prolazi pokraj nekih drugih zemalja i recimo pitanja Kipra. Zbog toga su određene zemlje uložile svoj protest, poput recimo Egipte. Nedavno je čak i Emmanuel Macron, francuski predsjednik, tražio nametanje sankcija Turskoj kako bi pokazali svoju solidarnost evropskih zemalja prema Grčkoj. I to zapravo pokazuje da Turska se nalazi pod velikim pritiskom evropskih zemalja i moguće da će u budućnosti doći do nametanja određenih sankcija Evropske unije Ankari. Međutim, ono što je važno Turskoj u ovim uvjetima jesu zapravo resursi prirodnog gasa, sirove nafte koji su otkriveni u regionu istočnog Sredozemlja i Erdoğan zapravo pokušava što hitnije da se okoristi tim teritorijama i resursima koje se nalaze tu, jer to može u budućnosti dovesti do jačanja stabilnosti i većih poena za turske vlasti u odnosu na druge evropske zemlje. I Turska može da se pretvori u izvoznika sirove nafte i prirodnog gasa. Zbog toga dugoročnije Erdoğan i turske vlasti smatraju da će ostvarenje kontrole nad ovim regionima dovesti do toga da se ostvari uticaj, veći uticaj Turske unutar među evropskim partnerom. Međutim, ja sumnjam da će Evropljani to dozvoliti Turskoj. Evo i njemačka kancelarka Merkel je nedavno upravo zbog napetosti s Grčkom upozorila turskog predsjednika Erdoğana. Recite nam vaše viđenje o ekonomskim izazovima s kojima se susreće Turska danas
i o odljevanju inostranih investicija nakon jačanja regionalnih tenzija? Pa da, posljednjih mjeseci Turska je bila suočena sa nekoliko ekonomskih izazova. Jedan od njih se svakako direktno odnosio na pitanje pandemije koronavirusa i određeni dio prihoda turske vlasti jednostavno izbrisan, jer vidjeli smo da turizam nije, kao i u drugim zemljama svijeta, nije postigao svoje ciljeve i zbog toga su prihode od turizma izuzetno niski i zasigurno to će uticati na aktivnosti i budžet turske vlasti. Pored toga imamo i političke tenzije sa Zapadom, posebno sa evropskim zemljama, a također vidjeli smo i da je došlo do smanjenja vrijednosti turske nacionalne valute lire u odnosu na američki dolar i to je zapravo dolo do smanjenja ekonomske moći Turske, smanjenja samo ekonomije Turske. Zbog toga evropske zemlje s druge strane pokušavaju da ekonomski podrže grčke vlasti i vjerovatno ćemo opet biti svjedoci određenih ekonomskih sankcija od strane Evropske unije usmjereni protiv Turske i to može dovesti tursku ekonomiju određene izazove. I možemo reći da se u skorom terminu, nekom kraćem intervalu, turska ekonomija neće imati nekih pozitivnih vijesti, posebno ako govorimo slučaj investicija, slučaj istoka Sredozemlje Libije. Dakle, po vašem mišljenju ne možemo očekivati zaokrete u inostranoj politici Turske, bez obzira na pritiske, ekonomske pritiske koje stoje pred tom zemljom. Da, u trenutnim uvjetima to se ne može predvidjeti, jer Turska zapravo slijedi svoje interese, pa čak kaže i ako bi se našli pod sankcijama Evropske unije, pa čak i ako bi se suočili sa većim ekonomskim izazovima, to će biti privremeno i brzo će proći. Međutim, ono što je mnogo veće i važnije za Tursku jeste da ostvare kontrolu nad naftnim i gasnim nalazištima na istoku Sredozemlje i da poveća svoj uticaj u Libiji. Zbog toga ja mislim da neće doći do promjene turske politike u inostranoj politici. Zahvaljujemo na odgovoru. Imamo još nešto manje od minute vremena. Recite mi ukratko, u kakvoj je poziciji vladajuća partija Stranke i razvoja? Neki kažu da je pretvaranje muzeja Aja Sofija u džamiju bilo samo zato da bi se dobili politički poeni. Pa da, činjenica kada je god Erdogan bio suočen sa ekonomskim problemima unutar zemlje, to je uvijek pokušavao da smanji tu pažnju prema tom pitanju, a da pažnju usmjeri ka drugoj stvari. Recimo, i pogledajte sada pretvaranje muzeja Aja Sofija u džamiju, to je bila jedna od tema i vidjeli smo da je bilo tu određeni podrške i osuda i iz inostranstva, možda čak i unutar Turske. I Erdogan je pokušao tim potezom da umanji ograničenja unutar turskog društva. Doktore Behman, zahvaljujemo na odgovoru i zahvaljujemo na učešću u današnjoj emisiji iz drugog ugla. Poštovani gledalci, vama zahvaljujemo na pažnji i do naredne emisije. Assalamu alaikum i lijep pozdrav iz našeg teheranskog studija. Jeremy Corbyn.